Djokovic. Razumovno. Novak Đoković ostvario je prvu pobedu u ovoj godini i ponovo osvojio Masters u Indian Wellsu. Srpski teniser je u finalu savladao Rodžera Federera i tako došao do treće titule na prestižnom turniru u Sjedinjenim Američkim Državama. Rezultat je bio 2-1, 3-6, 6-3, 7-6 u 33. međusobnom duelu. Rodžer Federer došao je na ovaj turnir pun samopouzdanja, možda i u najboljoj formi u posljednje 2-3 godine, ali je u svom petom finalu Indian Wellsa prvi put poražen. Na početku je delovalo da će Federer doći do pete titule, ali se situacija posle prvog seta značajno promenila u Novakovu korist. Aktualni svetski broj 2 postepeno je dobijao na sigurnosti, što je rezultiralo brejkovima na kraju drugog 5-3 i početku trećeg seta 2-1. Pitanje pobednika svelo se na to ko će u taj brejku prvi osvojiti 7 poena, a Đoković se postarao da to bude on. Igrao je agresivno, ali precizno i kontrolisano. Na ATP listi Đoković će ostati drugi, ali smanjiti prednost u odnosu na prvo plasiranog Nadala. Federer će sa 8. doći do pete. Naredni turnir koji očekuje Đokovića bit će igran također u Sjedinjenim Američkim Državama, u Key Biscayneu. Prošle godine Srbin je stigao do 4. kola.